U opštini Bileće u toku je isplata otpremnina za 58 dobrovoljno prijavljenih radnika, nakon što su uplaćena 2 miliona maraka, odnosno po milion iz kabineta predsjednika Srpske Milorada Dodika i iz Ministarstva financija Srpske. Iz ove opštine kažu da bi prvi krug otpremnina, odnosno isplata naknada za socijalno-ekonomsko zbrinjavanje radnika, trebalo da bude završen do 5. novembra, te da uskoro očekuje pozitivne efekte nakon realizacije mjera smanjenja broja zaposlenih. Isplaćeno je 25 od 58 otpremnina, ali vrlo bitno kad kažem 58 otpremnina da je tu 33 radnika opštine i niži budžetskih korisnika koji su direktno na platama na opštini. A ostali su radnici Komusa, kolektora Boračke organizacije Crvenog krsta, tačnije kolektora 14, Komusa 9 radnika, Boračke 1 i Crvenog krsta 1. I ovdje 33 opština i niži, što čini broj 58 ukupno. Od 33 radnika opštine niži budžetskih korisnika sa današnjim danom, sa ovog momenta isplaćeno je 25 od 33. A ostali radnici, skupština je zakazana za 27. petak, oktobar, na gdje se donijete skupštinska odluka za prebacivanje ova dva javna preduzeća, dvije organizacije, to je Kolektor Komus, Boračka organizacija Crveni krst.